I onda smo eto to realizovali, prikupili materijale, preko radio Goražda zamolili smo građane da nam upute crteže, slike, nešto smo našli na internetu, jedno 7 dana smo to sve radili, skupljali, kad smo to objedinili sve, onda smo preko kancelarije u Evropskoj uniji Sarajevo poslali u Evropsku kancelariju Evropske unije Ukrajinu. To nije bila centrala da dođete, napravite centralu i 2 mjeseca ne prilazite, nego svakodnevni rade. Uvijek je nešto falilo, došlo drvo, grana, nešto se iskrivilo, nije bilo struje, ručnom bušilicom se metal bušio. Rijeka je mijenjala to kao što je sada slučaj. Danas je vrlo mali nivo, sutra je 3 metra visoči. Svaki svoje garaže, što se kaže, donijeli neki dio koji je nama bio potreban. Pretežno su to bili buradi, željezne cijevi, pošto nije bilo struje, naravno da se vari konstrukcija i to, mi smo koristili takozvane žabice sa skijela i samim tim učvrstili, napravili tu skijelu, znači bilo je potrebno buradi, bili su potrebni te željezne cijevi i naravno bio je potreban taj pogon koji se je pravio, to jeste kotač, pretežno se pravilo drvenih vodotpornih špira, onda je bio diferencijal od Fiata i tako tih automobila. Morao se biti akrobata, pored svih ostalih inovacija koje smo radili, da bi imali te neke osnovne uslove za život.